Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj kaže da je jasno da Hag pokušava da opstane jer tamo neki ljudi primaju ogromne plate ni za šta. Tih $88 miliona jeste novac koji za Hag ide preko Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Haški funkcioneri uzimaju silne milione i od raznih drugih udruženja i fondacija, mahom muslimanskih, zato i insistiraju i naraditi i Jojiću, zato pominju Mladićeve saradnike jer oni naplaćuju svoje istrage i sve drugo. Ogroman novac je to u pitanju, a ovo je čista pljačka Ujedinjenih nacija. Zato se ni Bramercu, ni Adžiusu, niti bilo kome drugom u Hagu ne ostaje bez posla, rekao je Vojislav Šešelj. Šešelj kaže su Bramerci i Adžius svesni da bi u slučaju zatvaranja ovog suda ostali na ulici. Međutim, Bramerc može da priča šta hoće, ali Hag ne može da podigne nijednu novu optužnicu još od 2005. odnosno 2006. godine, naglašava Šešelj.